Sala 2 gradske kuće u Kraljevu bila je dupke puna razloge, prva sednica novog saziva gradskog veća i usvajanje programa rada sa finansijskim planom za ovu godinu kraljevačkih ustanova. Od 27 tačaka dnevnog reda, 14 se odnosilo na pomenute programe i planove i sve sem jedne su usvojene jednoglasno. Većnici su pod tačkom 8 dnevnog reda bili uzdržani. Radi se o programu rada sportskog centra Ibar sa finansijskim planom, a za ovaj program je rečeno da nije potpun, da se više tiče onoga što je urađeno u 2023. godini i da je potrebno sve uraditi mnogo bolje. Program sportskog centra Ibar biće, kada se ispravi i upotpuni, usvojen na narednoj sednici gradskog veća. Svih 13 većnika jednoglasno je usvojilo predloge odluke o dodeli lokacija mesta za postavljanje kioska. U pitanju su lokacije za koji su prethodni ugovori potpisani još 2018. godine i istekli su sa poslednjim danima 2023. godine. Javni oglas je bio raspisan u novembru prošle godine, dobijeno je 10 ponuda, od kojih je 8 bilo ispravnih i te ponude za određene lokacije mesta su na današnjem sastanku i usvojene. Nešto više vremena je utrošeno na 5 tačaka dnevnog reda koje su se ticale komunalne oblasti. Za zimsko održavanje javnih površina za 2024. godinu u programu je predviđeno 3,4 miliona dinara, za čišćenje i pranje javnih površina za 2024. godinu 125 miliona dinara, za čišćenje i održavanje zelenih površina u ovoj godini 79,5 miliona dinara, za obnavljanje i formiranje novih javnih zelenih površina i drvoreda u 2024. godini 5,85 miliona dinara, za dekorisanje i uređivanje grada u ovoj godini 4,65 miliona dinara. I ove, kao i sve prethodne tačke dnevnog reda, su usvojene jednoglasno, a prva sednica gradskog veća u novom sazivu završena je posle 48 minuta rada.